A to je nastojanje da se kapitališe ono što je postignuto u Vašingtonu i u svrhu kampanje predsjednika Trumpa za ove predsjedničke izbore. Tako da to su detalji koji su nastali iz tog sporazuma i da se još malo konkretišu. Šta mislite, kakvu korist može da ima Kosovo od toga? Korist Kosova od toga je jedino što se približava sa Srbijom i omekšava odnose što je nacionalni interes Kosova. Jeste da stvori dobrosusjedske odnose i to ide u tom svrhu.